Pristalice zatvorene azerbejdžanske novinarke Hadidže Ismailove okupili su se ispred sudnice u Baku, gdje su čekali na presudu zbog optužbi za klevetu i utaju poreza. Presuda je međutim odgođena za dan kasnije, nakon što je Ismailova zaustavljena prilikom iznošenja svoje završne riječi pred sudom. Novinarka, koju također terete i za zloupotrebu ovlasti, saopštila je da su optužbe protiv nje politički motivisane u znak odmazde za njen istraživački rad. Advokat Ismailove, Fariz Namazli, saopštio je da su je tužioci prekinuli dok je govorila o rezultatima istraživanja o finansijskim aferama porodice predsjednika Ilhama Alijeva. Granata je eksplodirala tokom protesta ispred zgrade Ukrajinskog parlamenta u Kijevu. Ministar unutrašnjih poslova saopštio je u ponedjeljak da je najmanje jedan pripadnik Nacionalne garde Ukrajine ubijen. Više od 90 ljudi povrijeđeno je u sukobima sa demonstrantima. Protesti su održani protiv predsjedničkog zakona, čiji je cilj da se proširi nivo autonomije u proruskim separatističkim dijelovima istoka Ukrajine. Šok i dimne bombe također su korišćeni u sukobu. Policija je saopštila da je čovjek osumnjičen da je bacao bombe uhapšen. Tradicionalnom muzikom i plesom u Kirgistanu je obilježen Dan nezavisnosti. Ogromna masa okupila se u centru Biškeka da bi obilježila nezavisnost svoje zemlje od Sovjetskog saveza dobijenu 1991. Predsjednik Almazbek Atambajev izjavio je da se uveliko smatra da je njegova zemlja najdemokratskija nacija u Centralnoj Aziji. On je također rekao da će predstojeći izbori u zemlji zakazani za 4. oktobar biti veliki test i da Kirgistan mora još jače raditi da bi postali razvijena nacija. Baloni su puštani u vazduh u oči večerašnjeg koncerta na Altao trgu. Izbjeglice sa Bliskog istoka i sjevera Afrike plešu i izvode tradicionalne plesove u Beogradu nakon što im je podijeljena humanitarna pomoć od strane lokalnih aktivista. Aktivisti iz udruženja Bez granica organizovali su čaj i hranu za izbjeglice koje kampuju kod beogradske autobuske stanice. Oni su među hiljadama ljudi koji prolaze kroz Srbiju u pokušajima da se domognu azila u Evropskoj uniji. Bile su to video vijesti iz RFE zemalja.